Nakon 2 godine pauze, Tuzlanski pozorišni dani su ponovo pred tuzlanskom publikom, a bogatim repertoarom će svim ljubiteljima pozorišta omogućiti da pogledaju neke od vrhunskih predstava koji su trenutno na repertoaru različitih pozorišnih kuća. Direktor javne ustanove Narodno pozorište Tuzla Mirza Ćatibušić ističe da program čini predstave iz Bosne i Hercegovine i regiona. Ovi tuzlanski pozorišni dani, uvažavajući komplikovanu situaciju u kojoj se kultura općenito u regionu nalazi, predstavljaju jednu umjetničku pobjedu nad svim tim nedaćama s kojima se kulturni radnici suočavaju, i ovo je, hajmo to tako reći, jedna prijateljska pozorišna revija gdje dolaze naši pozorišni prijatelji, pozorišne kuće s kojima imamo saradnju, i ja vjerujem da će tu pozitivnu energiju i publika moći da osjeti. Glumac u predstavi Mirišul Jorgovani u Njujorku, koja je otvorila pozorišne dane u Tuzli, Elvis Jahić, podsjetio je da su premijeru imali sredinom juna, te da su predstavu obnovili prije 10 dana. Ističe da mu je uloga u toj predstavi jedna od dražih u posljednjih nekoliko godina. Uloga čovjeka koji je previše prihvatio sve što je blještavilo, sve što je svjetla Amerike i sve to, uklopio se toliko da imam osjećaj da se ne mogu otklopiti više. Toliko je zapao, toliko je kontra svim ostalim likovima unutar ove predstave, da ono da su oni zapadali u neke depresije, a on bi mogao da zapadne u neko ružno stanje, onog da bude nesretan u svom tom deštavilu i svoj toj maski koju on ima, koja je nabačena na njega. To zapravo govori o svemu onome čime se mi danas kao vodimo, jesmo mi stvarni oni likovi koji se tamo prezentuju po koje kakvim mrežama, Facebookima, Instagramima i tako dalje. On je baš ta, jedan od tih najznačajnijih predstavnika, muški Kardashian, tako nekako, da se dodam u tu porodicu. Nakon otvorenja ove za kulturni život Tuzle značajne manifestacije, publiku očekuje još 8 predstava, među kojima je i jedna za djecu. Narednih večeri u Tuzlanskom narodnom pozorištu ljubitelji pozorišne umjetnosti moći će pogledati predstave glumačkih ekipa iz Vršca, Banja Luke, Skoplja, Pečuha, Šapca, Osijeka, Vinkovaca i Sarajeva.